Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, veselatu veselam, ala rasulullah, ma ba'd. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, hvala na svim blagodatima i neka spas salat na posljednjeg Božijeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, njegove ashabe i sve iskrene vjernike, vjernice koji ga budu slijedili do sudnjega dana. Na samom početku, poslalam ću vas dunjalučkim i ahiretskim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meni je velika čast i molim Allaha da ovo što radimo isključivo bude rad njega, rad njegovog zadovoljstva. Mi smo, hvala gospodaru svih svjetova, kada mi, grupa nas, džemat, tim, pokrenimo za Allaha pomoć jedan projekat i nadamo se inšallah da će taj projekat uz Allaha pomoć podariti određen rezultat za u bliskoj budućnosti, a to je projekat Škole Kur'ana. Taj projekat baziran isključivo, karim isključivo, za djecu od 7 do 18 godina. Projekat smo za Allahov pomoć pokrenuli 15. maja i hvala Allahu. Sad imamo 34 djece za Allahov pomoć koja su podijeljena u dvije grupe. S obzirom da projekat ide nešto više od mjesec dana, odlučili smo za Allahov pomoć da napravimo jedno probno testiranje s ciljem da se vidimo za Allahov pomoć, da se družimo i da posaknemo našu djecu uz Allaha pomoć da uče nešto što je najvrednije na dunjaluku. Bolje biti hafiz Kur'ana nego doktor svih doktora dunjalučki nauka. Tiče samo program, najčešće se pozna kakav je program uz Allaha pomoć. Danas imamo mi takmičenja, odnosno veće takmičenje je bilo uz Allaha pomoć iz dvije grupe. Jedna je grupa od hafiza našeg Almira Kapća, a druga je grupa od našeg brata Malima Česi. Sada ćemo za Allaha pomoć znači imati poglašavanje pobjednika iz tih grupa. Znači prvo napredna grupa kod Hafsa Kapća, a poslije početna grupa kod našeg Malima brata Česi. Poslije toga za Allaha pomoć imat ćemo par rečenica vezano ovom projektu i onda jedna lagana zakuska. Toliko da vas Allah nagradi. Hvala vas zamolio za malo pažnja. Red bi dao našem cijenom uvaženom bratu Hafsu, profesoru Kapiću. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmid din. Da Allah nagradi našeg brata Abdurrahmana na ovoj prelijepoj ideji da se oformi jedna škola Kur'ana koja će se brinuti za našu djecu, koja će, inša Allah, ta'ala izvesti hafize Kur'ana. Mi smo toga svi svjesni, alhamdulillah, samim dolaskom i slanjem naše djece u ove prostorije. Danas smo imali prvo takmičenje iz sure Tebarek. I mogu vam slobodno reći da lično sam obradovan sa dvije stvari koje sam mogu danas primijeti kod sve djece koja su kod mene učila na takmičenju. Prva stvar, žar za pobjedom. Znači, svi su htjeli da budu prvi. I to je jedan od glavnih pokazatelja da svi tih osam, kod mene danas bilo osam naprednih djece koja su polagala i takmičila se sure Tebarek iz cijele sure, svi su želili da budu prvi. Što je veliki dokaz, inšallah, da uz takav jedan žar moći će uz Allahovu pomoć, kao što su danas svi prešli čitavu suru, imali su normalno neki manji grešaka iz hifza i tilaveta, međutim sve jedno dijete je proučilo čitavu suru na pamet, položilo je i ako je moglo da položi tu suru, moći će da položi čitav Kur'an za Allahovu pomoć. I druga stvar što me obradovala to da su oni naučili tu suru za mjesec dana, i ovo je tek početak i mi se nadamo da će Allah subhanahu wa ta'ala njima otvoriti još više, da će moći još brže da uče i da završimo taj džuz sljedeći tako da dođemo do hifza cijeloga Kur'ana, Allahovog govora. Odmah bih prešao na proglašavanje pobjednika. Nadam se da su nagrade tu, pošto smo obećali nagrade. Ja ću, kad budem prozivao, ići ću normalno, pošto smo odlučili da prva tri mjesta nagradimo,
svi su nagrađeni, vjerujte. Samim time što su naučili suru Tebarek, samim time što dolaze ovdje i što se družimo zajedno i što vidimo vesela lica naše djece svaki dan, oni su svi nagrađeni. Ovo što će sad, i meni je bilo teško da odredim ko će biti prvi, ko će drugi, ko treći, a ko će ostati četvrti i tako dalje, koji možda danas neće dobiti nešto simbolično, nekakvu nagradu, ali zasigurno svako dijete koje je danas odgovaralo je već primilo svoju nagradu zbog koje je došlo u ovoj prostoriji. Pa ja bih prozvao sada takmičara koji je osvojio treće mjesto. Kod mene u mojoj grupi, Džuste Barek, zove se Abdullah Hadžić. Hajde, bismillah iz početka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو خسير ولق رحمن بس بريميو نار بس كوميسي مشو روش نار Nekoliko djevojčica koje su svojim ponašanjem i svojim doprinosom u ovoj školi Kur'ana pokazale kako jedna djevojčica može biti primjer svima i svojim vršnjakinama i ostalim dječacima u učenju Kur'ana i u samom lijepom moralu. Drugo mjesto je osvojila Merijama Rizvić. Dođe Merijama da sjede ovdje i da nam prouči nešto iz Kur'ana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأتعنا لهم عذاب السعير إذا وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير الله كان za drugo mjesto naš predsjednik komisije će nagradu uručiti. Allah te nagradi. Proglašavanje prvog mjesta i kao što sam na početku rekao, sva su djeca, alhamdulillah, prešla sve su, cijelu suru, znali su, međutim ja sam morao da uvedem jake kriterije da bi na kraju pravedno odlučio ko je prvi, pa sam onda uveo tri nekakva pravilnika. Prvo je da se gleda sam hifz, drugo je da se gleda tilavet i ljepota učenja, a treće je da se gleda tedžvid. Tako da sam davao pozitivne i negativne tačkice i one tačne znakove da mogu odlučiti koje je prvo mjesto. I sa jednom malom samo greškicom koja se nije čak i napisala i sa dodatnim bodovima, prvo mjesto je osvojila Marijama Nuković. Bojno. Nam proučiti va esirru kaulakum uđe harubi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَسِرُّ قَوْلَكُمْ أَوْجَهَرُ بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ هُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ ذَلُولًا فَامْشُوا فِي مَنَاكِبِهَا وَكُلُوا مِنْ رِزْقِهِ وَإِلَيْهِ النُّشُورُ أَمَنَةٌ مَّن فِي السَّمَاءِ أَن يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ أَمْ أَمَنَةٌ مَّن فِي السَّمَاءِ أَن يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرِ
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. الله تنبراتي روزي تشبرو ناقردو Znači, ja prije što toga prvo nagradu ove donate naše brata Kremi, kogu želi da kupi prelijepu nagradu. Znači, dječice, ovo je olovka kojom pokazuješ koji učač treba da ti uči, ima možda 10-14 raznih učača i ova olovka uči i ti slušaš i pokazuješ Kur'an, znači, brzinu određuješ. Ko bude žena da kupi, ima kod naših vrata kjeme, on je donator. Tekbir! Allah! Tekbir! Allah! Tekbir! Allah! Molim Allah subhanahu wa ta'ala da i dalje imaju žar za pobjedom svi, da se trude i da i ostali roditelji još se više potrude da njihova djeca kad dođu inšallah, kad bude takmičenje, da ne naprave niti jednu grešku. Apeliram ovdje na vašu isto također brigu i solidarnost sa nama kao muallimima, kao muhafizima vaše djece, da kad dođu djeca kući da ih ispitate šta su učili ovdje od novo, svaki put nauče nešto novo, svaki put ponove dosta starog, da ih uzmete pred sebe, da im uzmete kompjuter ili nešto sa čime će ponavljati Kur'an, kako bi što bolje, što preciznije i što adekvatnije naučili Allahove ajete, družili se sa Allahovom knjigom. Nemojte štedjeti na vremenu, nemojte misliti da je to gubljenje vremena što izvojite dnevno sat dva sa svojim dijetom da nauče Allahov govor, jer hafizi će biti uz Allahovu pomoć na najvećim deređama dženeckim, kao što je došlo u hadisu da iša radi Allahu anha, kada je prenijela da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao za hafiza Kur'ana će mu biti rečeno da uči Kur'an i da se penje i da će zadnji, kod zadnjeg ajeta kojeg zna na pamet, da će mu tu biti mjesto u džennetu. I onda je iša prokomentarisala i rekla da je stepena u džennetu koliko je kur'anski ajeta, što znači ako bude hafiz Kur'ana da će biti sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima u džennetu pod aršom milostivog. Molim Allaha da dadne beričeta ovome, da i dalje nastavimo, a preuzeo bi sada naš predsjednik komisije, naš efendija Nesib Riječ. Bismillahirrahmanirrahim, sad ćemo preći ako Bog da na drugi dio nagrađivanja sa našim muallimom, bratom Samirom, Samirom Bujrom. Bismillahirrahmanirrahim, salatu wassalamu ala rasulillah. Ema bad, prije svega posalame braću, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ne bi duljio, znači da uzmem vama vrijeme, svaka nadopuna na ovo što su govorili prije mene, brat Abdurrahman i Hafiz Almir, je suvišna. I kao što sam upoznat nakon ovoga, znači, predstoji neki kraći sastanak, pa ćemo krenuti konkretno, znači, sa mojom grupom i njenim rezultatima u vezi takmičenja koje je bilo, znači, danas. Naime, od takmičara koji su učestvovali na današnjem takmičenju u mojoj grupi, učestvovalo je ukupno osmoro djece. Od tih osam smo odabrali ona prva četiri mjesta, ne tri. S tim što bi ja pročitao radi roditelja koji su tu, znači svih osam. Znači oni bježe jedan drugom samo u jedan poen. Prva četiri i druga četiri, znači ova mjesta zadnja, samo u jedan poen je razlike. Ja sam stavio neke tu 40 poena otprilike. Pa bih krenuo redom, znači od zadnjeg mjesta. Znači njih osam, osmo mjesto bio je Alić Harun sa osvojenih 21 poen. Sedmo mjesto je bio Pipić Adnan sa osvojena 22 poena. Šesto i peto mjesto dijele dvojica, to su Baković Jusuf i Karišik Abdula. S tim što je Karišik Abdula, znači nijansu malo bio bolji od Jusufa. I naravno sad idemo na četvrto mjesto i nagradno mjesto, to je Pipić Abdula. Znači za osvojena 33 poena od 40. Pa zamolim ga da dođe da sjedni dan nešto prouči. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasa'alun 'anil naba'il 'azim allazi hum fihi muhtalifun kalla sa'lamun thumma kalla sa'lamun alam naj'alil arda mihada
والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأنزلنا من المؤثرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا. Treće mjesto je osvojio Čengić Ahmed. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaelun anin nabayil azim allazi hum fihi muhtalifun kalla sa'alamun thumma kalla sa'alamun alam najalil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وحاجا و... Drugo mjesto. Kalabić Asir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وحاجا وأنزلنا من المؤثرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا. Prvo mjesto je Ligata Jakub. بسم الله الرحمن الرحيم يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Evo, hvala Lašanu. Hvala Lašanu, znači završili smo ovo prvo probno, znači takmičenje uz Lašan pomoć. Molim Lašan da sve roditelji koji su ovdje došli, da im Lašan podari svaki har, da naša djeca budu primjer kako u školi Hisa, tako primjer i u školi ovoj dunjaličkoj, da postanu korisni dio društva i da inšala budu nosioci. Ja mogu samo reći što tiče ovdje ovaj komisije, da znate da, znači, ja sam prvi put čuo rezultate koji vi sad. Tako da ja nisam ocjenjivo ni ništa, znači, mali mi su, znači, mali mi su, znači, imali su, on su uz Allahovu pomoć ovaj dobri zadatak da izvrše, da on napravi kriterij uz Allahovu pomoć. Što kaže Hafiz Almi, svi su oni u laku. Ko nije sada dobio nagradu uz Allahovu pomoć, dobit će idući puta. Mi planujemo, ako Bog da, Allahov da, svaka tri mjeseca napraviti iduće takmičenje, ako Bog da, bit će otprilike polovinom maja. Da li to bilo 15. ili 13. ili 20. Znači, za tri mjeseca uz Allahovu pomoć bit će sljedeće takmičenje i nadam se, inšala, da će tada djeca, pa nadam se, neki naučiti kompletan džuz i tako dalje uz Allahovu pomoć. Ono što sam htio sam da kažem po pitanju ovog sastanka uz Allahovu pomoć, rekao sam na početku, krenuli smo ovaj projekat, od vas tražim nekoliko stvari koje uz Allahovu pomoć. Pod broj 1, da dovite za ovaj projekat. Pod broj 2, da se trudite uz Allahovu pomoć, da vašu djecu šaljete ovdje.
Ja sam danas imao jedan primjer gdje roditelj svoje dijete šalje ovdje mjesec dana koji nije nikad došlo. Dvoje djece. Ja dođem ovdje i provjerim pa djeca ovdje došla prvi puta i više nikad nisu došla. I on djeca, znači non stop gore roditelja, mi smo u školi HIFSA, još mene pita je provjeri sa profesorima kako uči. Ja dođem, nema još tu. Nema uopće tu, ni mjesec dana nisu dolazi. Znači, provjerajte uz Allahov pomoć svoju djecu da li dolazi redovno. Ono što tiče nas, kako će provjeravati, zato što ćemo mi uz Božju pomoć uvesti knjižice. I će svaki puta kad se bude ovdje učilo, profesor napisati tamo uči se ajeta i taj, učili smo pet ajeta, molimo roditelja da kod kuće ponovi 50 puta, pa roditelj se tam potpiše, ponovio, nisam ponovio i tako dalje. Ja ne bih želio da dijete ovdje bude najbolja, da u školi bude slabo. Želim uz Allahov pomoć da se djeci ne treba puno, znači ne treba puno uz Allahov pomoć da postignu rezultat na oba dva polja. I ovdje i u školi. Ovaj projekat, pored učenja Kur'ana, što je ključni cilj i osnovni cilj ovog projekta, jeste imaju sporedni ciljevi koji su bitniji za nas možda nego učenje HIFSA, gledajući u dunjalčki. Djeca uz Allahov pomoć ovdje nalaze sebi društvo. Nalazi društvo i uz Allahov pomoć on će ostavit će jake, čvrste, bratske veze koje će im sutra koristiti kada budu rasli uz Allahov pomoć, kada se budu formirale kao čvrste i jake, znači osobe. Druga stvar uz Allahov pomoć jeste što smo djecu sklonili sa ulici. Ja sam samo naveo, naveo sam primjer ovi, znači djeci. Sklonili smo djecu sa ulice i djeca umjesto da budu na ulici ili da po nekoliko sati budu na kompjuter ili na Facebook, tako za Allahov pomoć posvetiće učenju nečeg što je najvrednije u životu. Nešto znači. Sljedeća stvar jeste uz Allahov pomoć što ćemo mi se potruditi vremenski. Ja vam sam kažem, mi trenutno nemamo financijera uz Allahov pomoć i nadamo se dovite za nas da Allahov podari da ovaj projekat guramo dok bar ne izvučemo odavde nekoliko hafiza, inšala, uz Allahov pomoć. Jesro ćemo mi pokušati zajedno sa vama da napravimo određene rekreacije za našu djetu. Poput bazena, poput ne znam druženja u prirodi, poput ne znam ja neki takmičenja ovih sportskih i tako dalje na poligonu ili na travi i tako dalje. Uz Allahov pomoć. Mi trenutno tu sada pokušavamo da pripremimo neki novac da nađemo, da napravimo im tu neku igraonu, odnosno kao igraonu. Kupili smo jedan stoni fudbal uz Allahov pomoć, kad nađemo sredstva kupit ćemo još jedan i kupit ćemo jednu onu trambolinu da uz Allahov pomoć njima bude zanimljivo i da i to privlači da dolaze tu i da uči. Od vas roditelja rekao sam tražim da se trudite, ja znam da djeca imaju puno znači obaveza u školi, da uz Allahov pomoć oni redovno dolaze, nekom Allahov podari od djece da može više pamtiti i lakše naučiti, neko manje, ali najbitnije pod broj 1, prva stvar najbitna da je tu. A druga stvar da se trudi da uz Božju pomoć uči. I treća stvar jeste uz Allahov pomoć, što nadam se da će ovi projekti uz Allahov pomoć postaknuti i drugi u drugom dijelu ovog grada i u drugom dijelu naše lijepe domovne Bosne i Hercegovine da i drugi radi ovakve projekte da uz Allahov pomoć odgajamo svoju djecu da budu korisni od društva, a ne da budu huligani koji će rušiti, paliti, ne znam ja, sve ono što je zabranjeno od institucija pa nadalje. Ja toliko, ako imate kakvi primjedbi, savjeta, što mogu reći još, vi ćete dobit ćete brojeve od vašim mualima, imat ćete priliku da uvijek njih kontaktira da pita kako je moje dijete, da li je mirno, da li je nemirno, da li je redovno, kako uči i tako dalje. A i ako će ovih knjižice koju uz Allahov pomoć pripremamo, biti jedan, znači sigurno, uz Allahov pomoć, jedna, hajmo reći, kontrola, znači da li je vaše dijete došlo u školu ili nije, jer ako nema datuma, nije se potpisao, molim njegov, vi odmah možete vidjeti da dijete vas ne može prevariti. A djeca kao djeca, s obzirom da su oni još uvijek u fazi kad im se većina djece ne piše u grijesi, oni nekada, kao i mi odrasli, znaju. Koriste te slabosti čovjeka. Ja toliko, ako imate savjeta,
mi ćemo djeci uraditi, svoj djeci ćemo uraditi, uzalaš nam pomoć, uradit ćemo kao neke akreditacije, gdje će oni ima uzalaš nam pomoć, imat će svoje brojeve, pravit ćemo za svako dijete, pravit ćemo neku arhivu i uzalaš nam pomoć, to ćemo redati, će se vremenski znati. Uvijek kad dođe, kako što dođete u školu i otvorite fasciku i tam piše osoba X, dobila 3 iz matematike ili iz nekog drugog predmeta i tako, tako da. Tako da ćemo imati uzalašan pomoć i tu, ono što tražimo, maksimalno vi nam možete pomoć. Ako ništa, uzalašan pomoć do vama i da djecu šaljete ovdje. Sada na kraju imamo mi jednu tam malu zakusku, znači imaju sokovi, ne znam, neke grickaste, da se ja zamolim uzalašan pomoć, da svako sebi uzme po našto djece, to je toliko. Ovo je jedna vrsta švedskog sola.